Odbornici Skupštine grada Zvornika razmatrali su 27 tačaka dnevnog reda na 15. redovnoj sjednici Skupštine grada. Prema riječima Srđana Despića, načelnika Odjeljenja za financije, usvojena odluka o rebalansu budžeta za 2022. godinu predviđa povećanje budžeta u iznosu od 6 miliona konvertibilnih maraka. Danas smo usvojili nacrt rebalansa budžeta za tekuću godinu. Zamjenik je već pomenuo da je budžet rebalansom uvećan za 6 milijuna i 200 hiljada konvertibilnih maraka. Razlog su promjene u strukturi prvenstveno prihoda. Poreski prihodi su porasli za negdje oko 4 milijuna i 200 hiljada u odnosu na prvobitno planiran budžet. Što se tiče neporeskih prihodi su smanjeni za negdje oko 1.200.000 konvertibilnih maraka, sve u skladu s izvršenjem za 9 mjeseci. Zahvaljujući Vladi Republike Srpske i drugim donatorima, naš budžet je uvećan i mogli smo nastaviti sa realizacijom projekata u Zvorniku, istakao je Bojan Ivanović, zamjenik gradonačelnika. Danas je usvojen rebalans budžeta grada Zvornika za 2022. godinu. U odnosu na prvobitni plan budžet je veći za nešto više od 6 milijuna konvertibilnih maraka, sada on iznosi skoro 41 milion, od tih 6 miliona negdje oko 2,5 miliona su naši izvorni prihodi, a 3,5 miliona su grantovi donacije Vlade Republike Srpske. Koristim priliku da im se i zahvalim, koji su nam pomogli da realizujemo neke krupne infrastrukturne projekte u gradu Zvorniku za 2022. godinu. Što se tiče, da kažemo, i rashodovne strane, najveći dio, ta 2,5 miliona prihoda smo morali utrošiti za pokrivanje evidentno većih troškova zbog porasta cijena roba i usluga koje su primjetne od da kažemo, ove svjetske krize koja je nastupila početkom godine, dok manji dio sredstava smo izdvojili i za ulaganje u infrastrukturne projekte dalje u gradu Zvorniku, kako u mjesnim zajednicama, tako i... Na sjednici je usvojena i odluka o davanju saglasnosti na odluku o cijenama i načinu naplate komunalnih usluga na području grada. Vodovoda i komunalne, tako danas je usvojena novi cjenovnik gdje je došlo do određenog poskupljenja. Cijena, da kažem, neki do 15%, nije niko radostan što se to desilo, ali poskupljenje energenata, kao što smo već rekli, opreme, drugih roba potrebnih za funkcionisanje vodovoda i komunalne doprinijele su da mora doći do korekcije cijena. Mi smo gledali da to bude što je manje moguće. Na primjer, voda će poskupiti sa marku na marku i 10 sa PDV-om za naše korisnike. I također već treći put poskuplje gas, tako da ta energenti sad dostignu enormno visoku cijenu. Grad se bori da probamo da ne dolazi do poskupljenja i nadam se da ćemo to izdržati do ove grejne sezone. Trenutno nema poskupljenja grijanja. Kako je istakao direktor AD Vodovod i komunalije Jovan Tomić, ova odluka znači da će kubni metar vode u Zvorniku umjesto dosadašnjih 1 koštati 1,1 konvertibilnu marku sa PDV-om i plus 3,5 konvertibilnih maraka fiksnog iznosa po potrošaču. Mi smo u situaciji da imamo enormno povećanje cijena ulaznih sirovina i repromaterijala, električne energije, cijene rada, cijene nafte i naftnih derivata, što direktno utječe na troškove poslovanja komunalnog preduzeća i bili smo prinuđeni na jednu nepopularnu mjeru, a to je povećanje cijena vodnih usluga da bi omogućili, znači, sigurnost u isporuku vode i održavanja odvodnih sistema građana Zvornika, jer smatram da je to mnogo bitnije nego ovo povećanje cijena. Ovo povećanje cijena znači poslužit će samo da pokrije troškove trenutne, znači koji su nastali kao posljedica i onog COVID-a nesretnog i ovih sukoba u Ukrajini, koji su doveli do enormnih povećanja cijena svih životnih usluga u Evropi. U proteklih 9 mjeseci značajno je povećan izvoz sa područja grada Zvornika, istakao je Darko Stefanović, načelnik Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti. Jeste, danas smo imali informaciju o stanju u privredi u prethodnih 9 mjeseci, odnosno prvih 9 mjeseci ove godine. Ono što moram istaći kao dobra stvar jeste da imamo značajno povećanje
izvoza sa teritorije grada Zvornika, koje je skoro jednako izvozu prethodne godine za cjelokupnih 12 mjeseci. Nešto značajnije je porastao i uvoz, ali to je vjerovatno i zbog povećanog obima trgovine, ali i zbog rasta cijena, odnosno inflacije, što je značajnije utjecalo i na ukupan promet kada je u pitanju uvoz roba i usluga. Ono što je najznačajnije jeste da mi sa prvih 9 mjeseci imamo 53 radnje više otvorene nego što je to bio slučaj u prošloj godini, dakle 53 radnje više posluju na području grada Zvornika i ovo je rekordan broj. Po prvi put smo prešli cifru od 1200 firmi koji djeluju i rade na području grada Zvornika. Samim tim očekujemo da i zaposlenost u narednom periodu dodatno poraste, dok se recimo broj nezaposlenih koji se također obrađuju u ovoj informaciji kreću u nekom rasponu koji je standardan za recimo zadnje 2 godine, to je negdje oko 3700 ljudi koji se nalaze na birou. Odbornici su usvojili i informaciju o stipendijama u školskoj 2021-2022 godini, za koje je iz budžeta izdvojeno 200.000 konvertibilnih maraka i sve su isplaćene zaključno sa oktobrom. Stefanović je istakao da će uskoro biti raspisan novi konkurs u kome će biti 8 kategorija, odnosno bit će stipendirani studenti iz višečlanih porodica sa uslovom da porodica ima 3 i više djece, da je student redovan i da mu prosjek ne pada ispod 7,5. Na sjednici je izabran i novi potpredsjednik Dragoslav Milanović jer je dosadašnji Siniša Mijatović prihvatio mandat poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, a odbornike je pozdravio i bivši gradonačelnik Zoran Stevanović. Želim svima da se zahvalim na saradnji svih ovih godina i mojim saradnicima što su radili sa mnom i svim sazivima odbornika Gradskog parlamenta za sve ove godine. Ima vas koji ste bili sa mnom sve ove godine, ima vas koji ste bili 12, 14, ne znam ja koliko godina. Ne zamjerite, ja se trudim i to tako jeste da nikad nisam bio ličan. Uvijek je to bilo u cilju da nešto napravimo, popravimo, da iskoračimo naprijed. Nigdje ne odlazim, ja ostajem u političkom životu našeg grada. Smatram da ću i s ove pozicije dati jedan značajan impuls za razvoj našeg grada i unapređenje života u njemu. Ostajemo svi tu, borit se moramo, poštovat se moramo, radimo dalje do konačnog cilja. Hvala još jednom svima, hvala na strpljenju, hvala na trpljenju i hvala na podršci svih ovih godina. Da ste mi živi i zdravi, želim vam svima što i vi sebi u dobru se uvijek gledali. Izbori za novog gradonačelnika Zvornika trebali bi biti održani do kraja februara 2023. godine. Mi smo tek dobili nedavno informaciju da će se izbori održati negdje polovinom februara. Trenutno je zakazana sjednica glavnog odbora sljedeći vikend u Banja Luci. Poslije toga ćemo mi imati sjednicu gradskog odbora i odlučit ćemo o tome. Odbornici Zvorničke skupštine razmatrali su i izvještaje o uspjehu učenika osnovnih i srednjih škola, informaciju o stanju ulica, trotoara i saobraćajnica, te razriješili i imenovali nove članove upravnih odbora.